otvaranja ove velike manifestacije. Izuzetna mi je čast što Hrvatsko muzejsko društvo i ove godine organizira programe 230 muzeja, galerija i drugih baštinskih institucija i organizacija koje su se uključile na ovogodišnju temu glazbe i glazbenih velikana te njihovo utjecaj na društvo. Veliko mi je zadovoljstvo proglasiti Panonsku noć muzeja otvorenim i pozvati vas da svatko sada po osobnom afinitetu krene u ovu hladnu noć i nađe nešto što će ga razveseliti. Hvala. Thank you.